većih kadrovskih problema kada je reč o ekipi Nenada Lalatovića. Lalatovića koji se vratio na Banovo Brdo, na mesto gde je svojevremeno bio trener Čukaričkog. Evo, dobra reakcija Sisoka. Sisoko, Đorđe Ivanović, velika šansa Ivanović, brani Vulić. Prilika već na isteku drugog minuta da Čukarički dođe do prednosti. Ivanović je vrlo lepo. Adžić odustaje od centrašuta. Milojević hoće desno nogom. Milojević prešto mu je lopta na kraju. Uspeo Prijović da ukrade loptu. Prijović u sredinu za Mudrinskog. Mudrinski, interesantno. Rošević, velika šansa. Rošević, brani Filipović, gol je prazan. Nema promena rezultata. Tošić interveniše, ali naknadno podignuta zastavica. 21. minut, velika prilika za Roševića. Čekamo da vidimo. Reklamiraju gosti da igra rukom, igra se dalje. Ivanović uspeo lepo da prođe. Ivanović ide na Martinovića. Ivanović, centrašut. Dobar skok tamo. Čini mi se Prijović ili Martinović. Na kraju udarac Nikole Stankovića koji... Ulić. Vidimo šta su smislili domaći. Adžić, direktno u gol! Evo gola, direktno iz kornera, Luka Adžić, 29. minut! Jedna nula za Čukarički, Aleksandar Vulić prima gol direktno iz kornera. Nije da se nismo nagadali takvih golova u Mozart Bet Super Lige, ali smo navikli da je Docić čovek koji... je strelac na taj način. Spartaka ovaj napad, a to je bilo najbitnije za gostujući tim. Rošević, Mić, Đurasović. Nadamo se da će ovaj gol pokrenuti stvari sa mrtve tačke. Evo Milatinovića, Milatinović, Vulić brani. Sudar sada, odnosno udarec koji je dobio Vulić u 31. minutu. U duelu sa Miladinovićem, da vidimo šta se desilo, osvojili su loptu fudbaleri. Mogu gosti posle ovog udarca iz ugla. Mić na peterac, odbila se lopta Mijailoviću. Mijailović, novi centaršut, evo velike šanse. Potpuno sam ostao je Bogićević na prvoj stativi, na isteku 35. minuta. Anješ. Pavkov. Pavkov, lepo za Ivanovića, nema ofsajda, velika šansa. Ivanović, Ivanović, Adžić, ko će do lopte? Vulić je uspio da interveniše. Velika prilika, ali misle da je ofsajd osuđen. Misle da je dosuđen ofsajd i to u momentu kada je Ivanović poslao loptu ka Adžiću, a ne ona prva situacija kada je Pavkov proigrao Ivanovića. Nema vremena. To je verovatno bila i poslednja situacija u prvom poluvremenu. Ocirao je kraj Mila Mitić, prvih 45 minuta na Banovom Brdu. Čukarički vodi protiv Spartaka, Ždrepčeve krvi. 10. minutu, Adžić, Adžić, pod prečko išla lopta, ali brana. U 51. minutu, Adžić, ostro, o, da li je moguće? Ma da li je moguće? Drugi gol iz kornera na utakmici. Ovo je nešto što se ne viđa svaki dan. Pitanje je da li se ikada igde ovako nešto desilo da jedan fudbaler na jednom meču postigne dva gola direktno iz kornera. Čitave karijere. Lopta koja pada u peterac i evo gola! Evo pogotka Ilije Martinovića. 55. minut, sva tri gola danas nakon kornera. Vraćaju se iznenada u život fudbaleri gostujućeg tima. Skočio je Tošić, lopta se odbila tamo od, mislim, jednog fudbalera Čukaričkog. Mić, oštar centrašut, dobro je skočio Jovanović. Kakav volej hvata sada Tomović sa nekih 18-19 metara. U drugom polovremenu, osim toga, dva nerešene rezultata i dva poraza. Ima ekipa Lalatovića, evo Todorovskog, Todorovski, velika šansa, Todorovski ide u desnu stranu i greši. Kakva je ovo bila prilika za goste iz Subotice u 79. minutu. Todorovski ne koristi ovu situaciju. Loša procena. Todorovski.
traži prostor, evo i centar šuta Todorovski, velika šansa, izjednačenje, 2-2, ubi Parip, Voja ubi Parip, tek što je ušao u igru sa klupe, nije prošao ni minut, postiže gol i od 2-0, gosti dolaze do 2-2. Šesti pogodak u sezoni za ubi Paripa, rekao sam već, mnogo puta je bio izuzetno važan faktor kada Kovač. Kovač bi danas trebalo da igra 166. utakmicu u dresu Čukaričkog. Evo dobre situacije upravo za Kovača. Kovač, Pavkov je tamo sam. Pavkov stigao i da uđe u blok Tomović. Malo duže se nameštao Pavkov u 84. minutu ili je to bio Nikčević. Rešio bi Parip. Cvetković inače top talenat, momak koji je tek nedavno proslavio 17. rođendan. Tri pogotka ove sezone na 16 nastupa. Evo, dobre situacije za Spartak. Prilika za Babića. Ubi Parip. Odbila se lopta na kraju Filipoviću. Još jedna situacija koji je ove sezone doživeo samo dva poraza kod kuće od IMT-a 18. decembra i od TSC-a 5. novembra. Prilika sada za Nikčevića, Pavkov, previsoka lopta ipak. Bio je blizu Pavkov nakon centrašuta Nikčevića, ali ne dovoljno. Spartaka, Žemčeve krvi, Argelaš. Izbačena lopta van kaznenog prostora. Pokupit će Stanković, Stanković na drugu stativu. Prilika za Tošića, Tošić šutira, vrlo opasno. Nikoga nije bilo od igrača Čukaričkog da eventualno tu postavi nogu i... Tomović na drugu stativu, evo, ubi Parip, vratio loptu Peterac, ali nije to bilo sad. 20 sekundi do kraja. Bogićević, Miladinović, Lukić, možda i poslednji napad na utakmici. Lukić tamo na Babića, ovo može biti opasno za Čukarički. Babić, evo ga u šestercu, dolazi tu i Tomović, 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 centaršut, evo šanse i to velike, brani Filipović na golini! Kakva prilika! Tomović na drugoj stativi, ubi Parip, gađa gol, ali Filipović brani nekim... 2-2, konačan rezultat na Banovom brdu. To je to! Kraj utakmice, svira Milan Mitić. Spartak je lako mogao do šokantne pobede u poslednjim momentima nadoknade, ali ipak nije uspeo, ubi Parip i da drugi put na meču savlada Nerada Filipovića. Upravo je napadač gostujuće ekipe.